Nekada spasenje nazdravljeni, sveta služba koju smo danas Gospodu prineli. Mi sveštenici i vernici svojim prisustvom i svojim praćenjem svete liturgije. Neka su blagosloveni ovi dani velikog i časnog posta, veliki dani i spasonosni dani koje nam crkva ostavila, koje sledimo svojom verom i svojim pravoslavnim hrišćanskim životom. Evo se nalazimo, braćo i sestre, pri kraju velikih i blagoslovenih dana časnog posta. Naš narod ima divnu jednu poslovicu kada kaže: post je dušin gost. I kao što se svi mi radujemo dobrom gostu, tako se i naša duša raduje ovim danima postnim, kada svu prevagu dajemo ne našem telu i želji našega tela, nego potrebama naše duše. A ta potreba naše duše, braćo i sestre, to je najvažnija i najveća potreba. Kada jednom Gospod Hristos bio u svoje vreme u Jerusalimu, tada su dve sestre, Marija i Marta, služile Gospoda u jednome domu. Marija je sedala kroz nogu Hristovih i slušala reči njegove, božanske i spasonosne reči, a Marta se služila da ugosti Gospoda, ono što je običaj kod svih naroda, pa i kod nas, da ga što bolje dočeka u svome domu. A Gospod je tom prilikom rekao: Marta, Marta, brineš se i trudiš se o mnogome, ali je jedino na potrebu. Marija je bolji deo izabrala. To jest Marija je slušala reči njegove, slagala ih u srcu svome, a Marta se trudila da ugosti goste svoje. I to je blagosloven trud. I trud Martin je blagosloven trud i Gospod nagrađuje. Ali ako poređujemo šta je veće i važnije, a to je ono delo koje je Marija izabrala, da sluša reči Gospodnje, da ih smesta u svoje srce i svoju dušu i da one postaju temelj njenoga života. To što je Gospod tada rekao Marti i Mariji, to se odnosi i na sve nas danas. Dobro je brinuti našim telesnim potrebama, o kući, o deci, onim potrebama koje potrebuje naše telo. Ali je najvažnije i najveća briga jeste briga o našoj duši. Jer telo je privremeno ovdje na zemlji, ono služi duši našoj, ono je hram naše duše, ali ima svoju misiju posebnu, a duša je ono večno i besmrtno u nama. Ono čime se svaki čovjek odlikuje, koga je Bog svakoga čovjeka nagradio dušom besmrtnom i likom svojim. Taj lik je u našoj duši, lik Božji. Mi smo ikona Božja, braćo i sestre. Mnogi kažu: ne verujem u Boga jer ne vidim Boga. Ako bacimo pogled na lik čovekov, to je ono što je Bog otkrio sebe pre svega kroz Gospoda Hrista, spasitelja našega, ali kroz svakoga čoveka. Svi mi nosimo obraz i lik Božji. Zato smo dužni i pozvani, zato nam Evanđelje Hristovo zapoveda i crkva Hristova, da volimo svakoga bližnjega
svakoga čoveka. Ne samo svoje srodnike, ne samo svoje prijatelje, nego čak i neprijatelje svoje. Jer jako su neprijatelji, tako oni nose lik Božji. I iako ne prijateljstvuju možda nama i drugima, ali ipak postoji moć i mogućnost pokajanja, da se vrate sebi pre svega. Jer pokajanje nije ništa drugo, nego vraćanje sebi, odnosno Bogu. To Gospod želi, a to nam pomaže i naš post, svaki post, pa i ovaj post, kada postimo, nas posjeća na pokajanje. Ako se ne kajemo u toku posta, ako samo izdržavamo hrane, dobro činimo, ali ne i sve ono što treba da činimo. Post naš je prvi korak, prvi naš podvig, da se održimo od hrane mrsne i da se pridržavamo ono zapovjedi koje je crkva zapovjeda. Ali ako naš post telesni ne prati duhovni post, ako se ne uzdržavamo od mržnje, zlobe, osude, od rđavih reči, rđavih misli, i ako se ne trudimo da činimo neko dobro delo, bilo onima kojima je to potrebno, jer nije samo dati nekom pomoć ili u novcu ili u hrani. Pomoć je i dobro je delo kada se da lepa reč i dobra reč onome koji greši, pa ga poučimo lepo, nemoj to činiti, to nije hrišćanski, to Bog, Gospod osuđuje i to je delo milosti i milosrđa, možda mnogo veće nego ono drugo. Naravno, ne možemo pređeti ni ono prvo, da nahranimo, da napojimo gladnoga i žednoga, da obučemo nagoga, da posjetimo bolnici, bolesnoga i tako dalje. I to je dobro, to je važno, ali i ono drugo. I sve to čini ono što nas izjava naš duhovni život i što nas Bogu približuje. Nalazimo se pred velikim danima, braćo i sestre. To nam danas nagoveštava Sveto Evanđelje. Kada je Gospod Hristos iz Galileje posljednji put ušao u grad Jerusalim. Apostoli su se radovali što idu u Jerusalim, a Gospod je išao sa njima. Apostol Marko u svom evanđelju kaže da je Gospod išao ispred apostola, jer je znao šta ga čeka u Jerusalimu. I idući usput apostolima, on je otkrio, ne prvi put, nego više puta, evo idemo u Jerusalim. Tamo će sin čovečiji, sin Božji, Gospod Hristos, biti predan u ruke neprijatelja, porugat će mu se, izbit će ga, narugat će mu se i na kraju raspet će ga, ubit će ga. To Gospod otkriva svojim apostolima da znaju šta ih očeka u Jerusalimu. I to je on više puta nagoveštavao apostolima i to u najznačajnijim trenucima kada je izlagao besedu svoju. Govorio je on reči koje nikada niko tako nije govorio. Govorili su mudri ljudi i pre i posle iz vremena Hrista, ali sila tih reči koje su izlazile iz reči Hristovih, niko nije imao tu silu božansku. Zato su reči bili izuzetne i velike reči. I on je u tim najsvečanijim trenucima nagoveštavao smisao svoga dolaska. Pa njima valja postradati, prinijeti sebe za žrtvu roda ljudskoga. Apostoli to sve do Svete tajne Pedesetice nisu shvatali. I oni su do tada mislili, kao i svaki Jevrej, doće Mesija koji će osnovati carstvo moćno i silno, kako je nekada bilo za vreme Davida i Solomona, njegovoga sina, moćno carstvo. Tako su carstvo, takvoga su Mesiju oni očekivali.
Zaboravili su smisao proroštava starozavidnih koji govori o Hristu. Zaboravili su reči svetog proroka Isaije, koji u svojoj 53. glavi svoje knjige, oni koji čitaju Bibliju mogu to da vide, da sveti prorok Isaija na 600 godina gleda Golgotu. Gleda u proročkome, očima proročkim, stradanje Hristovo, raspeće njegovo, kao da je bio pod krstom. Tako sveti prorok jasno govori o stradanju Hristovom na 600 godina. To su Jevreji vremeno zaboravili, budući su bili dugo pod ropstvom rimskim, pa je se sva čežnja svela na tome da će doći Mesija koji će osnovati carstvo jevrejsko i njih, Jevreje, učiniti gospodarima sveta. To su očekivali. To su i apostoli tako slično mislili sve do svete tajne Pedesetice, odnosno do Vaskrsenja i svete Pedesetice. Tako su i oni mislili. To se najbolje vidi iz današnjeg evanđelja, kada su čuli apostoli da je valja postradati, oni su mislili na slavu, ne na njegovo mnogo stradanje. Prilazimo dva ugledna apostola. Apostol Jovan, koji se nazvao Bogoslovom, od koga imamo evanđelje po Jovanu, i njegov brat Jakov, pa ga pitaju: Gospode, dopusti nam da te nešto zamolimo. Kaže: šta? Dozvoli nam da u slavi tvojoj sedemo mi, jedan s jedne strane desne, drugi sa leve. A Gospodin kaže: ne znate šta ištete. Vi hoćete slavu bez stradanja. Ne znate šta ištete. Jer možete li piti čašu koju ću ja ispiti i krštiti se krštenjem kojim ću se ja krstiti? A on rekoše: možemo. A Gospodin proriče da čašu ćete stradanja ispiti i krstiti se krštenjem mojim. Nasednite meni, prisjetane, to nije od mene, to je od oca moga, i to će dati onima kojima je pripremljeno, a ne po nekoj drugoj osnovi razlogu. Tada apostoli se ostali pobuniše i ustaše protiv Jovana i Jakova, a Gospodin kaže: carevi, vladari vladaju ovim svetom, gospodare, ali kod vas da ne bude tako. Ko hoće da bude veliki, da služi svima, da bude svima sluga. To je istina evanđelska, braćo i sestre, to je metod evanđelski, reče ne samo apostolima, nego svima nama, a ko hoće da bude veliki, ne da gospodari. Nažalost, svi misle na gospodarenje, a Gospod daje zapovest i pruža primjer. Jer i Sin čovečiji nije došao da mu služe, nego da posluži rodu ljudskome, da strada za rod ljudski, da prolije krv svoju za njih, da ih iskupi sva njihova bezakonje i njihove grehove, da ih privede Ocu svome i da ih udostoji onoga čime je Otac svih nas, Bog, namenio našem praroditelju i svima ljudima, da kroz služenje Bogu i bližnjemu, kroz svete vrline evanđelske, hrišćanske, zaslužimo Carstvo nebesko. Eto, tome nas uči današnje evanđelje, vrlo važno i veoma poučno. Ako hoćemo nešto veliko da učinimo za sebe, ne da gospodarimo, đavo samo hoće da gospodari, nego da služimo najpre Bogu, a kada se naučimo da Bogu služimo, onda smo vrlo lako naučiti da služimo jedan drugome i da svi u svakom gledamo ne neprijatelj, nego brata i najbližega, i to je ono što Gospod želi. Zato je Gospod i došao ovaj svet, zato je postradao, zato je i podneo sve one žrtve koje je podneo, nas radi i našega spasenja radi. Evo, idemo pred te velike dane, braćo i sestre.
posle ove prve nedelje dolazi strasna nedelja, strašna nedelja stradanja, spasitelja, koji se sve ispunilo kao što je Gospod predskazao. Ništa slučajno, nego sve onako kao što je rečeno, do posljednje jote se. I ono što je starozavetni proroci govorili pre Hrista i ono što je Gospod Hristos govorio, sve se ispunilo do posljednje jote. A ono što se nije ispunilo, to će se, braći, ispuniti do kraja sveta i vremena. Otuda, sve što nam Evanđelje govori, znajte da to nije govor čoveka, da to nije govor ljudski, ni uma, ni pameti ljudske, nego to je govor i reč Božja. A kao što je Bog jedan i istiniti, tako je istinita svaka reč Božja. I sve ono što je napisano u Evanđelju se ispunilo i ispunjava se. Tako će se ispuniti i reč Božja o dolasku Hristovom ponova. Jeste to malo ljudima teško da poveruju, jer vide smrt pred sobom i mnogi u smrti vide i kraj ljudske ličnosti, što nije istina. Hristos me sobom pokazao šta je naša sudbina, šta je naša budućnost. Hristos je stradao, pogreben bio, ali je vaskrsao. To je, njegov put je naš put, braćo i sestre. I ono što je Gospod rekao, da će biti vaskrsenje sveopšte, da će Gospod ponova doći, ali ne kao poniženi, nego kao ona doći u sili i slavi božanskoj, da sudi svakome. I da svaki od nas požnje ono što je posejao. Ako smo sejali dobro, dobro ćemo posejati. Ako smo sejali zlo, zlo ćemo posejati. I to ne neko drugi, nego mi sami ćemo požnjeti ono što smo i posejali. To je istina evanđelska, to me nas crkva uči, to me nas sveti otci naše crkve uče, evo Likoviću njihovi ovde. Svi su oni ispunili evanđelje i svaka reč njihova je reč evanđelska i istinita. Dolazi nam veliki praznik da proslavimo te događaje i da dočekamo najveći i najradosniji praznik, a i najvažniji praznik. Jer, braćo i sestre, predivno su naši divni praznici, tako dalje, kad slavimo Božić, kad slavimo Vaskrs, slavimo Preobraženje i druge praznike. Ali ako to nije krunisano vaskrsenje, sve je to praznost. Sve je to samo lep običaj. Zato je veliki apostol Pavle kaže, onaj apostol, braćo i sestre, koji je najprije gonio crkvu, ali je Gospod prizvao k sebi, kada je pošao da goni hrišćane u Antiohiji, javio mu se vaskrsi Gospod, učinio ga svojim apostolom, najvećim apostolom. Taj apostol koji je najveći među apostolima kaže, ako Hristos ne vaskrse, onda je prazna naša propoved, a uzaludna je i vaša vera. Dakle, sve je prazno. Suština jeste u vaskrsenju. Zato mi podnosimo nevolje i stradanja, zato se Bogu molimo, zato u crkvu dolazimo, zato se pričešćujemo, jer verujemo kako u Hristovo vaskrsenje, isto tako verujemo i u naše vaskrsenje. I ne zaboravite da najveći umovi, najmudriji umovi ovoga sveta su prihvatili tu veru i tu nauku evanđelsku. Ostaje i nama da prihvatimo i da znamo da sa smrću našom ne završava naš život. Tek počinje tajna života posle našega groba, jer duša je besmrtna i kao što kaže Gospod, vaskrsnut će telo naše i ono će primiti ono što je zaslužilo. Zato se potrudimo da samo dobro činimo, da veru imamo, da ljubav prema Bogu i svemu ono što je Gospod uči. Neka su blagosloveni dani, neka su blagosloveni ova dečica koja se danas pričestila.
Divno je to. To je dužnost roditelja. Najveća dužnost roditelja jeste ono što je Gospod zapovedio, pustite decu da dolaze k meni, jer je takvi carstvo nebesko. To je zapovest Hristova roditeljima, da decu privode Hristu kroz crkvu, kroz svetu nauku o Bogu, kroz onome što nam crkva uči, da nose Boga u sebi kao najveće dobro. A kada imamo to dobro, onda sve drugo je manje važno. Danas su mnogi ljudi nezadovoljni, protestuju, kritikuju, ljute se. Suština jeste, braćo i sestre, to nezadovoljstva, što ljudi nemaju Boga u sebi. Što nemaju ono što je najbitnije, a to je Bog i istina njegova. Pa kada to nedostaje, onda je razumljiva svaka buna, svako nezadovoljstvo ovim svetom i životom, jer nemaju ono što je najbitnije i najvažnije. Zato se potrudimo da nosimo Boga u srcu, u svojoj duši, a kada Boga imamo, onda sve imamo, onda ćemo i sa malim biti blagodarni i zadovoljni, jer imamo ono najveće dobro. Srećan praznik, da dočekamo velike Veličanske.